Evo nas u Rijeci, u Art Kinu. Na premijeri filma Sigurno mjesto. Sigurno mjesto je film o jednom mladom čovjeku koji se gubi u bezdanu mentalne bolesti, a majka i brat, njegova obitelj, ne dopuštaju da potone u tom bezdanu. Film o borbi za život, o tome što znači biti čovjek i koliko smo krhki kao ljudi. Nešto najiskrenije što sam ikada imao priliku raditi. Kad sam prvi put pročitao scenarij, to je bilo kao da me neko nokautirao na prvoj stranici i do kraja sam ostao ležati na podu. Ja sam od prvog čitanja scenarija osjetila nekako užasnu vezanost uz te likove. Smatram da je užasno bitno da taj film bude snimljen. Očito je, znači, ljudi to bilo bitno da rade s ljudima kojima vjeruje i to se nekako vidilo od početka. I tu se nekako možda i zbog toga nije dalo van iz toga, jer jednostavno imaš osjećaj da te čovjek treba, da treba tvoje mišljenje, iako Jure sve zna, ali... Gledamo te ljude koji su u tom nekom problemu koji je puno veći od njih. I onda i ti kao gledatelj imaš dojam da je to puno veće od tebe. I mi na kraju kao cijela ekipa imamo isti taj dojam da je taj film puno veći od svih nas i od svega što smo mi napravili. Nakon projekcije je ostala tišina u dvorani koja se mogla osjetiti. Za mene je to vjerojatno najbolji hrvatski film. Ja bih samo htjela se zahvaliti svima koji su sudjelovali u nastavku ovog filma, jer su stvorili nešto zaista prekrasno. Evo, ja sam raznesen, tako da... Pardon, jako dobro. Prvo, kao zdravstveni djelatnik prepoznaš da je jako realan dio priče o sustavu i prepozna se ta emocija. On je jedan od najboljih hrvatskih filmova koje sam pogledala. Mislim da je bitno između ostalog i imati takve filmove na tapeti. Ali bi bilo ljepše da ne postoji razlog da se moraju raditi. Za mene je ovo bio jedan od najnježnijih i najintimnijih filmova koje sam ikad gledala i hvala što ste ga napravili.